Njemačka je upala u energetsku zamku ruskog predsjednika Vladimira Putina, piše The Spectator. U tekstu se ukazuje na činjenicu da su isporuke gasa preko Severnog toka nastavljene poslije desetodnevne pauze. Istovremeno, Njemačka je i dalje zabrinuta da li će imati dovoljno gasa za predstojeću zimu. The Spectator piše, Berlin u velikoj meri zavisi od Moskve u snabdevanju energijom. Istovremeno, ruska strana je naučila da to koristi, redovno podsjeća na ranjivost Evrope. Moskva će održavati snabdevanje Njemačke na takvom nivou da bi zemlja funkcionisala. Međutim, takva situacija bi mogla da izazove skokove cena i neizvjesnost. Sve ukazuje da će Kremlj uspjeti u ovoj taktici. Javni moral u Njemačkoj već pada. Nedavno anketa je pokazala su cijene energenata postale glavni problem. Većina Nemaca vjeruje da su ih ekonomske sankcije pogodile teže nego Rusiju, navodi The Spectator.